Odlučna da Rusiji na sve moguće načine naplati rat u Ukrajini, Evropska unija sada počinje da se suočava sa cenom koju zbog toga plaća zapadni biznis. Korporativni egzodus iz Rusije od invazije na Ukrajinu koštao je strane kompanije više od 107 milijardi dolara kroz otpise i izgubljene prihode. Od prošlog avgusta obim tih gubitaka povećan je za trećinu. Istovremeno strane firme koje još nastoje da izađu iz Rusije suočavaće se sa sve većim poteškoćama. Moskva naime zahteva da se strane kompanije prodaju po najmanje 50% nižoj ceni od uobičajene i stalno pooštrava zahteve za izlazak, često prihvatajući nominalne naknade od samo jedne rublje, preneo je briselski portal Euractiv pozivajući se na analizu britanskog Reutersa. U međuvremenu, dve godine od izbijanja sukoba u Ukrajini, Brisel i Moskva otvorili su ovih dana novo poglavlje međusobnog nadigravanja i to u vezi sa basnoslovno vrednom imovinom zamrznutom na tlu Evropske unije i Rusije. Potencijalni gubitnici ovog puta su Centralna banka Rusije, ali istovremeno i zapadni kao i ruski investitori sa imetkom na dve suprotne strane linije zamrzavanja. Evropska komisija stoji iza predloga koji treba da odobre vlade država članica da se Ukrajini godišnje transferiše od 2,5 do 3 milijarde evra od profita na tlu Evropske unije, mahom u Belgiji, od zamrznutih 210 milijardi evra sredstava Centralne banke Rusije. Istovremeno, Evropska komisija zagovara da se Ukrajini u buduće godišnje dostavlja i 25% poreza koje vlada Belgije naplaćuje po osnovu istih profita od novca Centralne banke Rusije, što bi u ovoj godini iznosilo oko 1,7 milijardi evra. Sve u svemu, u Ukrajinu bi po ovom planu Evropske komisije ove godine trebalo da pristigne više od 4 milijarde evra, najvećim delom usmerenih na nabavku oružja za potrebe Kijeva i bude isplaćeno u dve tranše, od kojih bi prva, ako se slože prestonice članica Evropske unije, stigla već u julu. U međuvremenu, Kreml je više puta upozorio da bi bilo kakva evropska upotreba novca Centralne banke Rusije položenog u Belgiji i još ponegde u Evropskoj uniji bila ravna banditizmu sa mogućim katastrofalnim posljedicama. Na što je sve tim povodom spreman, ostaje da se vidi. U međuvremenu, Moskva je prvi put izašla sa satnicom i uslovima pod kojima bi moglo da dođe do zamene evropskih hartija od vrednosti malih ruskih akcionara zamrznutih u Evropskoj uniji za paletu zapadne imovine zamrznute u Rusiji. Po kojoj vrednosti i uz kakve uslove nadležnih političko-finansijskih aktera Ukrajine i još neizvesnu saglasnost političko-finansijskih aktera Unije, tek će se pokazati. Za sada 3,5 miliona ruskih malih investitora koji posjeduju oko 16,5 milijardi dolara imovine zamrznute u Uniji, dobili su od ponedeljka 25. marta priliku da podnesu ponude za zamenu za zapadne akcije od vrednosti. Inače, Rusija drži oko 600 milijardi rubalja zamrznute zapadne imovine poput ruskih državnih obveznica, privatnih hartija od vrednosti i profita koje su zapadne kompanije ostvarile u Rusiji nakon početka rata u Ukrajini. Rusko ministarstvo finansija označilo je 1. septembar kao rok za završetak ovih očekivanih svopova. Kakve će rezultate iznedriti ovo nastojanje Moskve da ruskim i zapadnim investitorima ponudi priliku za povraćaj izgubljenog novca nakon uvođenja sankcija, neizvesno je.